Evo jedno pitanje i odmah i odgovor. Znači, kako postati dobar trener? Prva stvar je da li voliš to što radiš, da li voliš biti trener? Znači, jednostavno morate se zaljubiti u posao koji radite. Ako to ne voliš, teško ćeš biti uspješan u tome. Znači, ja osobno, otkad znam za sebe, trenirao sam sebe, trenirao sam brata, trenirao sam druge i to je bila neka moja obsesija. Jednostavno, to osjetiš i to je to. Ima puno ljudi koji nisu postali vrhunski sportaši zato što su bili preodređeni da budu treneri. Znači, baš sam slušao jedan podcast gdje je tip postao specijalista, trener u NBA-u za šutiranje. Ono, imao totalno nije imao talenta, ali je toliko volio šutirati, toliko je vježbu probao igrati svugdje, od Australije do nemam pojma Singapura, ne znam gdje igrao sve košarku, druga španjolska liga, nije mogao nikako, ali se trudio. Na kraju postao top trener, jednostavno je shvatio da je preodređen da bude trener i stvarno je pomagao najboljim igračima i najboljim klubovima. Tako da jednostavno morate zavoljati taj posao. Ako ste postali trener i s vremenom ste izgubili strast, to opet nije dobro. Znači, moraš pronaći ponovo tu želju, taj žar, znači moraš se zaljubiti u posao koji voliš. Jednostavno, ako ne osjećaš to prema trenerskom poslu, teško ćeš biti vrhunski. Znači, samo se zapitajte da li ja to stvarno želim, da li ja to osjećam, da li želim pomagati drugima, da li je moja uloga, da li je moja misija da budem trener. Ako je odgovor da, onda uopće nema problema da napravite uspjeh, naćete način, naćete strategiju, stečite potrebne vještine da budete dobar trener, potrebna znanja, sve će doći. Samo je prva stvar da li to volite, da li ste stvarno zaljubljeni u svoj posao.